Sarajevu počela trodnevna konferencija o nasljeđu Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju. O radu tribunala i BH pravosuđu govorimo sa Natašom Kandić, Dženanom Karup-Druško i Nenadom Golčevskim. Lideri Evropske unije u Briselu najoštrije osudili terorističke napade u Evropi i poručili planiramo nove mjere protiv terorizma. Skupština Tuzlanskog kantona, upitno 1000 radnih mjesta u Gikilu, pravosuđe mora razriješiti ovaj slučaj i prekinuti višegodišnju agoniju. Dobro večer, gledate Dnevnik 3. U godini u kojoj Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslaviju definitivno zatvara svoje vrata, u Sarajevu se održava još jedna konferencija o njegovom nasljeđu. Osnivanje ovakvog tribunala bio je eksperiment bez presedana kojem niko nije mogao garantovati uspjeh. Danas, 24 godine kasnije, pred tribunalom je procesuirana 161 osoba, među kojima su i neki koji su tokom rata bili na najvišim vojnim i civilnim položajima. O konferenciji govorimo i u nastavku Dnevnika 3. Večerašnji gosti su Nataša Kandić, osnivačica Fonda za humanitarno pravo, Dženana Karup-Društvo, direktorica organizacije Tranzicijska pravda, odgovornost i sjećanje i Nenad Golčevski, portparol Haškog tribunala. Dobro večer. Dobro večer. Evo, u decembru ove godine Haški tribunal prestaje raditi. Prije 24 godine je osnovan kao eksperiment. Je li tribunal ispunio svoju misiju, gospođo Kandić? Pa ako imamo u vidu šta je to što nam ostavlja Haški tribunal, onda bih ja rekla da je on prevazišao sva očekivanja. Nikad nismo ranije mislili da će biti toliko tih činjenica, dokumenata, da ćemo imati ne ceo, ali veći deo dnevnika Ratka Mladića, da će biti prikupljeni i dostupni i nama ostavljena tako važna dokumenta koja će, zbilja kako prolazi vreme, više doprinositi da stvorimo tu jednu tačnu, preciznu sliku o tome što se događalo. Ako govorimo o tome da li su svi najviši predstavnici civilne i političke vlasti, civilne i vojne vlasti procesuirani, da li su svi osuđeni, onda neki jesu, neki su sticajem okolnosti izbjegli, ali ono što bi trebalo da bude, da kažem, najvažniji prioritet Haškog tribunala, da odvraća pre svega te na najvišim pozicijama od odluka koje mogu da dovedu do, da kažem, najtežih zločina. Bojim se da toga nije bilo, da taj deo misije nije ispunjen. Imali smo Srebrenicu, imali smo genocid, ali u svemu mislim da nije bilo tog Haškog tribunala. Mi bismo bili u jednom stvarno lavirintu udarajući levo-desno, bez mogućnosti da nešto dobijemo od državnih institucija, mislim na dokumentaciju, i da uopšte ne bismo znali ni delić onoga što znamo zahvaljujući tim suđenjima. Da, evo, upravo zahvaljujući tribunalu procesuirana je 161 osoba. Dokazano je da je bilo genocid u Bosni i Hercegovini i mnoge druge stvari, no u Bosni i Hercegovini i dalje postoje osobe koji to sve i dalje negiraju. Kako ćemo prevazići to? Vremenom. Nažalost, mi smo svjedoci da su presude u Haškom tribunalu i njegov rad negiran od samog početka, odnosno od osnivanja Haškog tribunala. Kao što smo i svjedoci činjenica da su pojedinci, pojedini političari, pa i pojedine etničke grupe, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u regionu, politizirali rad tribunala od početka, optužujući ga da je jednostran, da je, kako smo danas čuli na otvorenju od hrvatskog člana predsjedništva, da je radio selektivno. Tako da, s obzirom na ono što je Haški tribunal radio, što je utvrdio, koju je dokumentaciju prikupio, kakve je presude izrekao, ja bih rekla da je to bilo i očekivano. Samo bih se dovezala na ovo što je Nataša govorila, osnivač Haškog tribunala, odnosno Ujedinjene nacije, kad su osnivali Haški tribunal, oni su pred njega postavili vrlo visoke ciljeve. Ako bismo gledali iz te perspektive, on nije ispunio svoju misiju na način da nije spriječio dalje činjenje ratnih zločina i da nije doprinio pomirenju. S druge strane, činjenica je da
sudovi ne treba time da se bave i da je na neki način Ujedinjene nacije su, kako bih rekla, prale savist 1993. godine u vrijeme sukoba u Bosni i Hercegovini osnivanjem Međunarodnog suda koji će utvrditi šta se desilo. Mi smo danas, možda više nego prije 5, 10 pa i 15 godina, svjedoci jačeg negiranja i činjenica koje su utvrđene u Hagu i presuda. Kako to promijeniti? Ja se bojim da sadašnje političke elite svoje narative neće promijeniti, zato što su to narativi koji njima omogućavaju da budu na pozicijama na kojima jesu. Međutim, ti političari će doći i proći, a ono što radi Haški tribunal ostaje zauvijek. Tako da buduće generacije, budući istraživači, kao što mi sad recimo istražujemo šta je radio Nirnberški tribunal, vidimo njihove propuste, prednosti, tako će neki budući istraživači istraživati šta je Haški tribunal radio, a značaj onoga što je on do sad uradio već se vidi i kroz njegov doprinos, ne samo doprinosu pravde za žrtve, već i kroz njegove doprinose međunarodnom pravu koje ja mislim da će se tek vremenom shvatiti koliko su i oni značajni. Evo, gospodine Golčevski, vi ste i ovdje u ime Haškog tribunala. Pored vas da pitam da li je tribunal ispunio svoju misiju i evo, s obzirom na to da se zatvara krajem ove godine, šta će biti sa predmetima koji nisu završeni? Pa ja bih se dobrim delom složio sa vašim gošćama. U njihovoj oceni, možda bih je dopunio u nekoj meri. Rekao bih pre svega pojasnio možda da je mandat koji je stavljen pred tribunal od strane Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija bio da sudski procesuira one koji su najodgovorniji za ratne zločine i masovno kršenje ljudskih prava na prostoru bivše Jugoslavije tokom ratova 90-ih. I ako pogledate u tom smislu, tribunal je stavio, doveo u svoje sudnice, krivično procesuirao, napominjem, u fair suđenju sa svim zagarantovanim pravima onih koji se brane pred tribunalom, i predsjednike, i generale, i premijere, što nije učinio ni jedan međunarodni sud pre njega. Dakle, on je zaista u smislu međunarodnog prava postigao jedan presedan i imati 161 optuženu osobu i svih 161 osoba su privedeni pravdi. To je zaista rezultat koji ne može da se nađe ni u jednom nacionalnom pravosuđu. Drugi deo vašeg pitanja vezan je za tekuće predmete, preostale predmete. Mi očekujemo dve veoma važne presude, jedna prvostepena presuda u predmetu Mladić i presuda žalbenog veća u predmetu Prlić i drugi koji se odnosi na Herceg Bosnu, odnosno na lidere Herceg Bosne. Obe te presude biće izrečene do kraja novembra ove godine, najverovatnije upravo u novembru ove godine, i presuda u predmetu Prlić i drugi će biti konačna presuda, dok će presuda u predmetu Mladić biti prvostepena, što znači da predstoji nakon toga moguće, ukoliko se neka od strana bude žalila, žalbeni proces. Napominjem da je Savet bezbednosti, kada je predvideo zatvaranje Haškog tribunala, također predvideo osnivanje i osnovao novu instituciju koja će naslediti zaostale rezidualne funkcije tribunala, koje svakako uključuju predmete koji nisu dovedeni do konačne presude. I u tom smislu već predmeti Karadžić i Šešelj, u kojima su izrečene prvostepene presude, već su prešli u nadležnost te nove institucije koja se zove Mehanizam za međunarodne krivične sudove. Stanišić Matović također. Također u predmetu Stanišić Matović žalbeno veće tribunala je donalo odluku da se taj predmet pošalje na ponovno suđenje i to ponovno suđenje je upravo počelo pred Mehanizmom za međunarodne krivične sudove. Evo, tribunal je uradio puno posla, ali ostalo je još puno posla da se završi i uradi. Je li BH pravosuđe spremno na taj korak? S obzirom na sve što se dešava u posljednje vrijeme u pravosuđu Bosne i Hercegovine, u čemu i vaša televizija je puno izvještavala zadnjih mjeseci, bojim se nekako da je to sve krenulo silaznom putanjom. Od vremena kad smo imali usvajanje državne strategije za procesuiranje ratnih zločinaca, kad smo imali haške predmete koji su nakon pravila rimskog puta dostavljeni tužiteljstvu Bosne i Hercegovine, kad smo na kraju krajeva imali osnivanje suda i tužiteljstva Bosne i Hercegovine. Umjesto da je došlo do napretka,
Bojim se da se pravosudni sistem u Bosni i Hercegovini urušava zahvaljujući podjednako odgovornim ljudima koji vode institucije koje su najvažnije, ali isto tako i političarima. Ja se bojim šta će se dalje dešavati nakon što smo bili svjedoci politizacije više predmeta ratnih zločina u sudu i tužiteljstvu BiH, o nižim nivoima ne bih ovaj put ni otvarala temu, s obzirom na kritike koje dolaze, na pritiske koje dolaze od pojedinih političkih elita, ali isto tako i s obzirom na odgovore koje dobivamo iz tužiteljstva, mene to uopće ne ohrabrije. S druge strane, činjenica je da se oni već godinama ne upuštaju u takozvane velike predmete, da rade osobe koje se sumnjiče za pokomandnoj odgovornosti, recimo da imaju bezbroj predmeta u kojima, ne znam, je neko šamario nekog zatočenika, da razdvajaju predmete da bi ih povećali svoj broj. To je praksa koju je uveo prethodni tužitelj Goran Salihović. A time, dakle, ne prave se ozbiljne analize, ne samo da oni razdvajaju predmete da bi povećali broj predmeta, nego oni time mijenjaju kvalifikaciju dijela, što je po meni još i veća opasnost nego ta statistika kojom oni žele nešto da poprave. Pa mislim da je izveštaj koji je radila gospođa Korner na zahtjev OSCE-a i gospodina Bramerca, koji je zadnjih godina, nažalost, postao vrlo kritičan i prema našem pravosuđu, da je stvari pokazao tu svu situaciju, a da mi od tada, sam što smo imali aferu oko imenovanja predsjednika suda, pa smo imali aferu oko smjene glavnog tužitelja, pa imamo sva dešavanja u Visokom sudskom i tužiteljskom vijeću i predsjednik. Da imamo problema unutar samog pravosuđa, ne da napredujemo, da rješavamo nešto drugo. A znate što, ako predsjednik pravosuđa, predsjednik VSTV-a svoje odluke opravdava politikom i onim što zahtijevaju političari, vi tu ne možemo govoriti o ozbiljnom pravosuđu. Da, evo, gospođo Kandić, suđenje u slučaju Kravice je počelo na Višem sudu u Beogradu, ali evo i tu stalno imamo neka odgađanja. Ne možemo da dođemo do završetka tog slučaja. Je li to dokaz slabosti lokalnih sudova? To je postala praksa. Stalno odlaganje ročišta, stalno zakazivanje, otkazivanje u posljednjem trenutku, slab odziv svedoka. Nije to samo u pitanju to suđenje, to se pokazuje i u drugim predmetima. Onda činjenica da tužilaštvo godinu i pol dana nije imalo tužioca za ratne zločine, da se pokazuje da su u tom postupku kandidovanja, kandidati za tužioca, da su se, da kažem, politički predstavljali, a manje stručno, pokazuje da je neko dobro vrijeme tog tužilaštva prošlo, da sada se tužilaštvo politički pokušava da se pozicionira. Svi se pozivaju na to da je malo suđenja i malo optužnica za zločine prema srpskim žrtvama u odnosu na srpske žrtve. Tako da mi se čini da ako se nešto ne dogodi, ako ne prevlada, da kažem, to je jedna svest o tome da je vladavina prava u tome da se, pre svega u Srbiji, optužuju državljani Srbije, oni koji su počinili ratne zločine, a ne da se gleda u tuđe neko dvorište. Bojim se da će biti izgubljena ta bitka za uspostavljanje vladavine prava kažnjavanjem, pre svega oni koji su počinili teška kršenja ljudskih prava, počevši od ratnih zločina pa do genocida tokom 90. godina. Evo, Haški tribunal je imao direktan uticaj na rad pravosuđa u Bosni i Hercegovini, sigurno i u zemljama regiona, ali evo, kako ubrzati sad rad pravosuđa u zemljama regije? Pa upravo ste. Haški tribunal je imao veliki uticaj na razvoj pravosuđa, pravosudnih institucija koje se bave procesuiranjem ratnih zločina, i to je bio deo strategije zatvaranja tribunala, u stvari. Veliki deo naše strategije bi izgradnje kapaciteta sudova, nacionalnih sudova na prostoru bivše Jugoslavije, i mi smo imali stotine sastanaka između sudija u regionu i naših sudija iz Haga, pravnika, advokata odbrane, ljudi koji pomažu suđenja u okviru suda, dakle, recimo i služba za zaštitu svedoka i pomoć svedocima. Tako da je uložen jedan ogroman napor da se domaće pravosuđe osposobi i
kako je to govorio jedan naš predsjednik, da se ovi predmeti vrate tamo gdje pripadaju. Sad zaista to može da se gleda na dva načina. Dakle, može da se kaže da je taj napredak spor i da ne ide dovoljno brzo, da je još uvijek previše prepreka, a može da se i pogleda kakva je bila situacija pre recimo 15 godina i da li smo uopšte mogli da zamislimo recimo da se u Beogradu odvija suđenje za Kravicu. Sad, pošto se odvija sa takvim teškoćama, dakle, to je nešto što zaista možemo da debatujemo, ali mislim da je već veliki uspeh to što se ta suđenja odvijaju pred domaćim sudovima. Da, evo, već smo malo i načeli tu temu da je Haški tribunal procesuirao osobe koje su bile tokom rata na najvišim vojnim i civilnim položajima. Da li je pravosuđe u Bosni i Hercegovini bilo sposobno da uradi tako nešto ili da li je u ovom momentu sposobno da uradi tako nešto, spremno ne. Da uradi tako nešto? Dakle, da li će nažalost, biti? Ja moram reći kratko i jasno, ne. Zato što, dakle, kad govorimo o tužiteljstvu i razmišljam koji tužitelj državnog tužiteljstva u ovom trenutku ima kredibilitet da može uraditi takvu ozbiljnu istragu protiv, ne znam, nekog visoko pozicioniranog političara, generala, nebitno. Ja ga ne vidim. U Srbiji? I to ono što se brinja. U Srbiji ne. Tamo su apsolutno tužilaštvo je institucija koja je politički obavezana da štiti najviše oficire, najviše predstavnike najviše civilne vlasti od krivične odgovornosti. Tako da, bez obzira što mi imamo ove jake nevladine organizacije koje rade jedan vrlo važan posao, znači dokumentovanje upravo odgovornosti tih najviših predstavnika vojske i civilne vlasti, ništa. A to je apsolutno nailazi na ćutanje ili na jednu potpuno neargumentovanu, da kažem, kritiku. Onako, ćuti se na masovne grobnice, ćuti se na stotine i stotine žrtava drugih, to su uopšte, generali se nazivaju poštenim, časnim oficirima, iako postoje, znači, čvrsti dokazi o njihovoj odgovornosti, da je u njihovo vreme, u njihovoj zoni odgovornosti bilo ubijeno u roku od 70 dana, čak u nekim slučajima i u roku od 3 nedelje, preko 400-500 civila koji su se skrivali i bežali od tih snaga, onda su ubijeni. I nema nikakve, da kažem, nikakvog osnova za neku nadu da će se u Srbiji promeniti. Znači, mogu da odgovaraju oni koji su direktno pucali. Neće biti mnogo simpatije za one koji su bili u nekim dobrovoljačkim jedinicama. Retko će biti optužen neko ko je bio na nekoj, da kažem, srednjoj poziciji, nikada neko ko je bio najodgovornijoj vojnoj poziciji ili poziciji u civilnoj vlasti. Mogu li samo da dodam ono što sam htjela u produžetku, a veoma je bitno zbog ovog što Nataša kaže. Dakle, jedina mogućnost koja kod nas se već pokazala u praksi da se podižu istrage, da se pokreću istrage protiv visokih oficira, je obojene su politički, dakle, to je još veća opasnost nego da se ne procesuira niko zato što se štiti, jel, kao nacionalni heroj, nego kad mi u Bosni i Hercegovini, s obzirom, jel, da imamo tri strane koje su sve tri bili suprotstavljene u ratu, a sad imate tužitelje, jel, koji su Srbi, Hrvati, Bošnjaci, ukoliko se rade istrage, da bi se svetlo nekoj drugoj strani. Mi imamo, recimo, primjer nekih istraga koje traju 10 i više godina. Zato što političari iz Republike Srpske insistiraju da se ti ljudi procesuiraju, to što nema dokaza, što po 3-4 tužitelja kažu nema dokaza, nije dovoljno da iko od njih kaže nema dokaza pa da uradi. Ili drugi predmet, Oraši, gdje smo mi imali međunarodni incident, zato što je kompletan Zagreb reagirao na Sarajevo, predmet iz koga je izvađeno 10 imena ljudi, nikad niko nije smatrao za potrebno da izađe javnost i objasni kako je ta istraga vođena, kako je došlo do toga, da je Zagreb ustupio te dokumente, surađivao. I ono što se stalno dešava, uhapse se pa se puste. I nikad kraj. To je dodatno. Dakle, ali ti obračuni koji se vrše preko istraga, to je još veća opasnost nego da se niko ne istraži. Zloupotrebe. Da, naše vrijeme je isteklo za ovaj razgovor. Puno bi se moglo govoriti o pravosuđu Bosni i Hercegovini i regiji. Možemo samo kratko još za kraj, s obzirom na to da je povod bio Haški tribunal. Jesmo li previše očekivali od Haškog tribunala? Ja mislim da jesmo. Moj utisak i iz vremena koje sam proveo živeći u regionu i sad kada živim u Hagu,
kada to uporedim, shvatam da se od tribunala zaista puno očekiva. Na neki način to je trebao da bude Deus ex machina koji se iznenada pojavljuje i rešava sve naše probleme. Naravno, to nije moguće. Haški tribunal je sud. Njegov osnovni zadatak je da krivično procesuira one koji su optuženi za ratne zločine i utvrdi njihovu odgovornost ili nevinost. Uz to, on je zaista proizveo i ovo što je Nataša pomenula, obilje dokumentacije i pokazao je da ratni zločini mogu da se procesuiraju i podigao je kapacitete domaćih pravosuđa. Dakle, uradio je mnoge stvari koje nisu predviđene njegovim mandatom, ali nije ispunio ona prenaglašena i prenaduvana očekivanja iz vremena kada je osnovan. Ali uradio sigurno nešto što ne bi domaći sudovi. Hvala vam što ste bili gosti Trećeg dnevnika. Hvala. Hvala. Ja rekom. Delegacija Bosne i Hercegovine i danas je boravila u poseti Briselu. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Mladen Ivanić održao je niz sastanaka sa predstavnicima Evropske unije. Efikasna provedba mjera iz reformske agende i priprema odgovora na upitnike Evropske komisije ostaju prioriteti BiH. Sada je povoljan trenutak da naša zemlja napravi konkretan pomak na evropskom putu, zaključio je predsjedavajući predsjedništva BiH Mladen Ivanić nakon sastanaka sa evropskim zvaničnicima. Poručuje, postoji dovoljno podrške za našu zemlju koju ne smijemo izgubiti. U protivnom, status kandidata ne možemo očekivati u narednih nekoliko godina. Zato naša obaveza da sve obaveze koje smo preuzeli iz reformske agende dovedemo do kraja, a jednako tako i da zaista završimo sve odgovore i da se krajem ove, početkom iduće godine, Evropa može pozitivno izjasniti. Ako zakasnimo, izgubit ćemo šansu. Dakle, sve je ipak na nama. I Evropska unija želi vidjeti snažnu BiH koja se kreće naprijed. U tom smislu je od suštinske važnosti da se reformska agenda implementira na kontinuirani efikasan način, imajući u vidu predstojeći sastanak Vijeća za pridruživanje, koji će biti održan 10. jula, te samit Zapadnog Balkana u Trstu 12. jula i dalje događaje. Tokom dana Ivanić je održao odvojene susrete sa predsjednikom Vijeća Evropske unije Donaldom Tuskom, Evropskim komesarom za proširenje Johannesom Hanom i predsjednikom Evropskog parlamenta Antonijom Tajnijem. Kako je poručeno, svaka podrška našoj zemlji na evropskom putu je dobrodošla, a ukoliko se Evropska unija ne bude dalje razvijala, mogla bi se suočiti sa dodatnim problemom, novim migrantima. Lideri Evropske unije u Briselu najoštrije su osudili terorističke napade u Evropi i poručili da će novim mjerama i intenzivnijom saradnjom osujetiti udare ekstremizma i terorizma na Evropu. U prvom dokumentu sa dvodnevnog samita lideri zemalja članica Evropske unije su kazali da će i novom tehnologijom i uključivanjem u bitku internet kompanija znatno ojačati borbu protiv nasilnog terorizma preko društvenih mreža, suzbiti finansiranje i širenje ekstremističke ideologije i to boljom saradnjom članica Evropske unije i nadzorom granica. Premijer Iraka Hajder el-Abadi objavio je da će za nekoliko dana grad Mosul biti oslobođen iz ruku takozvane Islamske države. Još nekoliko dana i objavit ćemo potpuno oslobođenje Mosula, izjavio irački premijer Hajder el-Abadi. Dok iračke snage napreduju u osvajanju posljednjeg uporišta takozvane Islamske države u Iraku, Ujedinjene nacije su saopštile da su djeca na meti pripadnika te ekstremističke grupe u Mosulu, koji pokušavaju da spriječe civile da pobjegnu iz grada. U izvještaju UNICEF-a navodi se da je zabilježen veći broj slučajeva da su borci ISIL-a ubijali djecu kada su njihove porodice pokušavale da pobjegnu iz dijelova Mosula koji su pod kontrolom ekstremista. Kajem se i osjećam se odgovornim za ono što sam uradio. Napustio sam ih kada sam vidio šta rade. Oni nemaju milosti. Ubijali su stare ljude, djecu, žene. Uz veliki broj civilnih žrtava, bitka za Mosul donijela je veliko razaranje. Džami Al-Nuri i dva minareta u starom gradu Mosula uništeni su u napadu ekstremista. U toj 800. godina staroj džami je lider ISIL-a Abu Bakr al-Bagdadi 2014. godine proglasio kalifat. ISIL je pokazao svoju podlost uništenjem iračkog Hadba minareta. Pozivamo iračko civilno društvo i organizacije za ljudska prava da te zločine registruju kao terorističke. ISIL-ovo bombardovanje Hadba minareta u Mosulu je kriminalni čin i dokaz da su oni protiv civilizacije i čovječanstva. Za iračkog premijera taj ISIL-ov čin predstavlja zvaničnu objavu njihovog poraza.
U jakim olujama koji su pogodile sjeverni dio Njemačke je poginuo jedan muškarac kada se na njegov automobil srušilo stablo. Njemačka nacionalna željeznička kompanija Deutsche Bahn saopštila je da su zbog izuzetno snažnog vjetra te obilne kiše i grada oštećene pruge i dalekovodi, zbog čega su zaustavljeni vozovi. U Hamburgu je prijavljena rijetka pojava tornada na oko 10 km od tamošnjeg aerodroma. Auč! Milorad Dodik, predsjednik Republike Srpske, ostaje na crnoj listi SAD-a još godinu dana. Američki predsjednik Donald Trump donio je prvu odluku o Zapadnom Balkanu. Odluka između ostalog obuhvata i objavu crne liste osoba i organizacija koje su pod sankcijom SAD-a zbog kršenja Dejtonskog mirovnog sporazuma i prijetnje po nacionalnu sigurnost. Na listi se nalazi i predsjednik RS-a Milorad Dodik. Trump je sankcije produžio za još jednu godinu. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine produžila je moratorij za zapošljavanje do 30. septembra ove godine. Sve federalne uprave, organizacije, ustanove i druge institucije i službe izuzev federalnih ministarstava imaju obavezu da do tog roka obustave konkursne procedure za prijem državnih službenika, namještenika i ostalih zaposlenika. Grupa demobilisanih boraca 11. dan protestuje na istim zahtjevima formiranje jedinstvenog registra boraca i borački dohodak. Ne budu li ispunjeni njihovi zahtjevi do petka, najavljuju radikalne poteze spaljivanja na Bajram. Žalbe za ugrožavanje njihovih prava primili su predstavnici institucije Ombudsmena za ljudska prava Bosne i Hercegovine, koji su ih posjetili. Na pregovore sa federalnom vladom i dalje ne pristaju. Očekuju da se u rješavanje problema uključi OHR, ali i državne institucije. Skupština Tuzlanskog kantona održala je hitnu sjednicu na kojoj je raspravljana o veoma lošem stanju global ispad koksnoj industriji Lukavac. Konstatovano je da su finansijski pokazatelji o poslovanju Gikila zabrinjavajući, a da je upitno 1000 radnih mjesta, a od pravosuđa je zatraženo da konačno razriješi ovaj slučaj i prekine višegodišnju agoniju. Prvi put od osnivanja Gikila, Skupština Tuzlanskog kantona dobila je detaljnu informaciju o kriminalu u toj većinski državnoj kompaniji. Zastupnici traže procesuiranje uprave Gikila, koja je proizvela gubitak veći od 240 miliona maraka, ali i odgovornost vladinog stručnog tima, koji je trebao pratiti realizaciju ugovora o osnivanju zajedničke kompanije sa indijskim GSHL-om, koji nezakonito više od jedne decenije suvereno upravlja ovom državnom kompanijom, iako nikada nije uložio 46 miliona maraka. Sindikat ne vjeruje da će hitna sjednica Skupštine bilo šta promijeniti. Ono sve što se trebalo uraditi, trebalo se uraditi za ovih 9 godina, kada je istekao rok stranom investitoru da uloži. Sve ostalo je, mislim, sada voda na njegov mlin. Na njegov mlin ide i šutnja tuzlanskog pravosuđa, koje je odbilo da rješava spor između osnivača dok se ne završi međunarodna arbitraža koja još nije ni počela, bez obzira na to što u osnovnom ugovoru o formiranju Gikila jasno piše da su zakoni Bosne i Hercegovine i Federacije nadležni za ovaj ugovor. U ovom sporu između osnivača nemam ništa da kažem. Ta stvar je na razmatranju pri sudu i očekujemo da će se ovo riješiti, da li procedurama sudskim ili razgovorom između osnivača. Ukupna dugovanja Gikila su oko 240 miliona maraka, najviše prema Stemkoru, koji će za 2 mjeseca dobiti slučaj na sudu u Londonu. I onda bi Gikil mogao u stečaj. Onda je kasno sve, kasno je onda i skupštine, kasno je donošenje sudskih odluka ovdje, kasno je i čuvanje 1000 radnih mjesta, tu više nema spasa. U završnoj fazi je istraga tužilaštva Tuzlanskog kantona o višemilionskom kriminalu u Gikilu. Nezvanično, optuženička klupa će biti široka, a dominantno će je činiti članovi uprave Gikila. U Mostaru je održana centralna svečanost obilježavanja 25. godišnjice Lipanskih zora. Nakon svete mise u Mostarskoj katedrali uslijedio je mimohod i polaganje vijenaca na spomen obilježje ispred Hrvatskog doma Herceg Stjepan Kosača. Obilježavanje Lipanskih zora je završeno održavanjem svečane akademije. Na skupu je poručeno da nije bilo akcije Lipanske zore, ne bi postojala ovakva Bosna i Hercegovina. Mi danas baštinimo sve ono što je Domovinski rat za sebe vezao, zato mi je na poseban način drago da danas na jedan veličanstven način
ja bih rekao, mnogo organiziranije nego u zadnjih nekoliko godina organiziramo ovaj dan. A uz to, evo, prisjećamo se svi oni koji su dali svoje živote da bi mi danas uopće maštali o Bosni i Hercegovini. Toliko dnevnik u 3 u nastavku prognoza vremena i sport. Doviđenje. Sutra sunčano i vruće uz malu do umjerenu oblačnost. Posle podne i u večernjim satima očekuju se pljuskovi i grmljavina. Bez padavina u Hercegovini, na zapadu i krajnjem sjeverozapadu Bosne. Vjetar slab do umjeren zapadnog i jugozapadnog smjera. Jutarnje temperature zraka od 17 do 25, a dnevne od 29 do 35 stepeni. U Sarajevu sunčano uz umjerenu oblačnost. U drugom dijelu dana mogući su pljuskovi i grmljavina. Najviša dnevna temperatura zraka oko 31 stepen. Za dane vikenda prije podne sunčano i vruće. Tokom poslepodneva mogući su intenzivni pljuskovi i grmljavina, a temperatura će dostizati maksimalnih 35 stepeni. Toliko u ovom vremenskom izvještaju. Ostanite uz program Federalne televizije.